Petar i Vuk. Glazbena priča. Skladao ju je ruski skladatelj Sergej Prokofjev. Glavne likove u ovoj priči glume različita glazbala. Upoznajmo ih. Malenu veselu pticu glumi flauta. Razigranu patku glumi oboa. Mudru mačku izvodi klarinet. Gunđavog djeda izvodi fagot. Strašnog Vuka predstavljaju tri roga. Lovce glume veliki bubnjevi koje zovemo timpani. A Vedrog i Nestašnog Petra predstavljaju gudača glazbala. Sada poslušajmo priču. U malenoj kućici blizu šume živio je dječak Petar sa svojim djedom. Petar je svoje slobodno vrijeme najčešće provodio igrajući se na livadi oko kuće. Ubrzo je doletjela Petrova najbolja prijateljica. Mala, vesela ptica
s kojom je Petar često provodio svoje vrijeme. I tako su se i tog dana Petar i ptica zabavljali. Uskoro im se pridružila i patka i odlučila da se okupa u obližnjoj bari. Ptica je doletjela do patke i odmah su se počele nadmudrivati. Ptičica je izazivala patku. Kakva si ti to ptica kad ne možeš letjeti? Patka joj je odgovorila. A kakva si ti to ptica kad ne možeš plivati? I tako su se njih dvije svađale i zadirkivale. Patka je plivala, a ptica je lepršala oko njene glave, izazivajući ju. Odjednom, Petar je primijetio mačku kako se šulja kroz travu. Mačka se prišuljala na svojim mekanim šapama i kad je ugledala malu pticu, pomislila je. Kakav slastan zalogaj!
Pazi, viknu Petar, i ptica brzo odleprše na drvo. A patka je gaknula na mačku, ali iz sigurne udaljenosti. Mačak je razmišljao vrijedi li se popeti na drvo. Ma dok se ja popnem, ptica će već odletjeti. U tom trenutku došao je djedica sa štapom. Djed je bio ljut na Petra. A što bi bilo da ti naiđe vuk? Ali Petar ga nije slušao, govoreći da se hrabri dječaci ne boje vuka. Djed je brzo uhvatio Petra i potjerao ga kući. Iznenada, iz šume se pojavio strašni vuk. Mačak se brzo popeo na granu. Patka skoči iz bare i počne bježati koliko je noge nose.
Vuk je bio brži. Pojurio je za njom i u jednom zalogaju ju progutao. Za to vrijeme mačor je sjedio na jednoj visokoj grani. I ptičica je sjedila na grani, ali ne baš preblizu mački. Vuk je šetao kod drveta, gladno ih promatrajući. Petar se išuljao iz kuće i za ograde promatrao što se događa. Onda je Petar uzeo uže i rekao ptici neka brzo leti. Ptica je letjela blizu Vuka i to ga je razbjesnilo. Petar je bacio uže i spustio ga niz granu. Uže je Vuku uhvatilo rep. Vuk se otimao i borio.
Što je vuk više skakao, uže se više stezalo. Trenutku i šume su naišli lovci koji su pratili tragove vuka. Kad su ugledali vuka, lovci su počeli pucati. Stanite, stanite! Petar ih je zamolio da prestanu pucati i da mu pomognu odnijeti vuka u zoološki vrt. I tako je cijela povorka krenula prema zoološkom vrtu. Dok se povorka kretala, djed je gunđao. A što bi bilo da Petar nije ulovio vuka?
I tako je priča sretno završila. Petar je i dalje provodio dane na obližnjim livadama, igrajući se sa svojom prijateljicom, pticom. A mačak ih je promatrao s obližnjeg brdašca. A sigurno se pitate što je bilo s patkom. E, to ostavljam vama na razmišljanje.